U slavu za uvek trogodišnje Milice Rakić iz Batajnice. Slepe zvezde nad sudbinom brinu, neće pesma dok nam deca ginu. Nema vatre, nema nadahnuća, crn se oblak nadvio nad pluća, nigde slike da vid nevid prene, neće pesma dok cvile sirene. Kuće, reke i planine gore, smrt uzima čak i metafore, tužno srce slika katakombe, neće pesma dok padaju bombe, slepe bombe što ne vide cilja, protiv dece leptira i bilja. Slepe bombe, slepi gospodara, protiv svega što lepotu stvara. Laž i rđa, došli su do guše, neće pesma dok mostove ruše. Nema reči zdrave i svečane, neće, neće dok ruše zvečane. Pesma zna što pesma mora znati, zato neće dok Srbija pati.